Organizacioni odbor Međunarodnog sajma privrede, koji u Paraćinu već 13 godina organizuje udruženje preduzetnika uz veliku pomoć lokalne samouprave, zadovoljen je tokom manifestacije njenim rezultatima. To potvrđuje i Predrag Jakovljević, predsjednik udruženja preduzetnika. S obzirom na broj posetilaca i broj izlagača, organizacioni odbor je zadovoljan organizacijom sajma i kako je sve proteklo. Oko 180 izlagača je bilo gledano pojedinačno. Što se tiče posetilaca, negde oko 5-6 hiljada, s obzirom da nas vreme nije najbolje poslužilo. Ove godine je sajam privrede u Paraćinu imao nekoliko novina koje su bile pun pogodak, pa će biti sastavni deo narednog 14. sajma. Ove godine sam uspeo da sve okupim sve srednje škole, tako da su prisutne sve srednje škole. I jedna novina je na sajmu prisustvo mašinskog i elektronskog fakulteta. To je novina koja bi trebala da preraste u stalnu saradnju, zato što deca automatski sa srednjom školom mogu direktno na štandu da se informišu o daljem školovanju. Predrag Jakovljević kaže da bez lokalne samouprave ne bi sajam bio ono što jeste i posebno ističe rezultate okruglog stola o odnosima lokalne samouprave i preduzetnika. Ja mislim da je to bio pravi potez. S obzirom da je naš predsjednik, gospodin Saša Ponović, predsjednik stalne konferencije gradova i opština, mi smo iskoristili tu mogućnost da iz prve ruke ljudi budu informisani što se tiče rada. I druga stvar, pojedini ljudi su prezadovoljni. Učestvovali su maksimalno u raspravi i mogli su iz prve ruke da dobiju sve informacije. Svim učesnicima sajma dodeljene su zahvalnice, a najbolji su dobili pehare. Sveukupni pobednik biće firma Unikom. To je naša domaća firma koja zastupa i sarađuje s 4-5 firma. Pored toga ima tri strane firme i veoma je bitna stavka da će ta firma u saradnji sa slovenačkom i nemačkom firmom da otvori proizvodnu halu koja treba da zaposli 100 radnika. I što mi je veoma drago da će, znači, za kvalitet proizvoda Zoran Živković i firma Žig da dobiju prvu nagradu. Svečanim uručenjem nagrada završen je 13. Međunarodni sajam privrede u Paraćinu.